Juče je održana sednica upravnog odbora fudbalskog kluba Balkanski, a na dnevnom redu našlo se nekoliko tačaka, rekao je predsjednik kluba Vasil Taško. Članovi upravnog odbora upoznati su sa najnovijim pravilima i propozicijama u takmičenju. U principu, kako ćemo mi da funkcionišemo u tom sistemu, obzirom da ima play-off, play-out, prolećni deo, jesenji deo se mešaju i tako dalje. Druga i najbitnija tema, druga tačka dnevnog reda bila je disciplinska odgovornost određenih igrača FK Balkanskog koji su na prozivci pre početka sezone izjavili, pojedini su izjavili da neće da igraju, pojedini su izjavili da će da se izjasne kasnije i na taj način su napravili problem u funkcionisanju. Igrači su igraju mali futbal ili već šta u Republici Bugarskoj, veliki, mali, ne znam ja već. I izuzetno nekorektno su se poneli što se tiče kluba. Balkanski ipak institucija stara 100 godina i verujte mi nema pravo niko da urušava ni funkcionisanje, ni status, ni ugled i tako dalje. A predvodnik grupe je Davor Petrov, on je ispo najnekorektniji nažalost. A imali smo najviše povjerenje u njega. Tu su Stefan Kirkov, Danilo Vasov, Nikola Krumov, Miloš Milanov i Denis Ivanov ipak su, ne mogu da kažem ništa loše što se tiče igračkog kadra kao igrača, ali ispali su nekorektni i prema klubu i prema ostalim igračima. Spomenuti igrači su suspendovani iz Balkanskog, naglasio je Taškov i rekao da je to dovelo do kadrovskih problema. Neke stvari su ipak rešene u prelaznom roku i dovedeno je nekoliko fudbalera iz Pirotskog, Radničkog i drugih klubova. Bila im je prva utakmica bukvalno u Knjaževcu, ali to ne možemo da sudimo po tome. Imamo jednog igrača izuzetno kvalitetnog iz Sinđelića i jednog igrača iz Radničkog Niša, isto je mladi igrač, tako da smo od mi, a i da kažem uslovno rečeno, tu malo da domestili te nedostatke, ostali stari. Markov kapiten je čovjek se oprostio od futbala, ipak je već u godinama ne igra. Imamo problem sa Nemanja Ivanovi, Branislav Vasov ne igraju dugo zbog povrede, imaju baš ozbiljne povrede, čak verovatno i neke hiruške intervencije i tako dalje. Tako da smo došli u mali problem sa tim, morali smo da održimo sastanaka početak i sezone. Trener je bio odsutan opravdano dva kola, pa smo i njemu, da kažem uslovno rečeno, dali neke nedodatne zadatke, ali to što je njemu u opisu posla, obzirom da prima određenu nadoknadu, da vodi trenažni proces, takmičarski deo, ko je na utakmici, ko nije, iz kog razloga, obzirom da je do sad bilo, pa pozivao sam ja igrače i drugi članovi upravi to, tako da smo to ograničili, ipak je to trenerova posao i obaveza, tako to je bilo suština sastanka i dnevnog reda. Cilj za ovu sezonu je da budemo u prvih šest ekipa i da igramo u play-offu, kaže Taškovi, dodaje da prvi rezultati nisu baš zavidni, ali prelazni rok još uvek traje i moguće je dovođenje još nekoliko igrača. Što se tiče ovih ostalih klubova, ima četiri kluba koji su baš odmah izdvojili, su se kao malo slabiji, pojedini nemaju ni jednog boda već iz tri kola, a neće verovatno da imaju još iz naredna nekoliko, a ispadaju samo dva kluba. Tako da opstanak u ovoj ligi nije upitan, ali navikle navijači Balkanskog i uopšte građani Dimitrovgrada su navikli da Balkanski unazad 10 godina se kotira u vrhu. Drugo, treće mesto, prošle godine smo bili četvrti bilo je turbulentno cijela sezona, opet smo uspjeli da budemo gore u prva tri-četiri kluba. Tako da je to jedna informacija više za građane, da je malo sad teže smena generacija, drugačije to, imamo problema s mlađim kategorijama, nema dece i tako dalje, odu na fakultet, imaju obaveze privatne i tako dalje, ipak je ovo amaterski sport, tako da prosto imali smo potrebu i kao uprava i uopšte kao gradski klub da obavestimo građane da tu mora da nekad, kao i u većim klubovima, dođe do nekih malo stagnacija, smene generacije i tako dalje. Susreti četvrtog kola zone istog biće odigrani tokom predstojećeg vikenda, a Balkanski dočekuje ekipu OFK Knjaza iz Trgovišta.